Prvog dana Međunarodnog festivala studentskih pozorišta Kestenburg nastupaju studenti iz Praga, Pečuja i Beograda. Na svečanom otvaranju učesnicima su predstavljene tri glavne nagrade – zlatni, srebrni i bronzani Kesten. Jedna od nagrada je i teniska loptica koju je specijalno za ovu priliku potpisao Novak Đoković. Festival je otvorila slavna banjalučka košarkašica i reprezentativka Jugoslavije Slađana Golić. Organizator festivala Kestenburg, Banjalučko studentsko pozorište, uključilo je u organizaciju sve pozorišne scene u gradu i na taj način omogućilo da se do 9. avgusta izvedu 24 predstave. To smo prošle godine još najavili na vašim televizijama i ja sam to najavio na kongresu svjetskih studentskih pozorišta u Liježu i pozvao sam ih u avgustu u Banjaluku na Kestenburg. I evo, to smo ostvarili. Sve predstave u takmičarskom programu bit će titlovane na engleski jezik. Osim predstava iz BiH, Srbije i Hrvatske, publika će vidjeti nastupe studentskih trupa iz Češke, Mađarske, Irana, Argentine, Estonije, Litvanije i Izraela. Vrlo je uzbudljivo biti u vašem ljubkom gradu i susresti kolege iz cijelog svijeta. Kestenburg djeluje kao mladi i entuzijastičan festival. Jedva čekamo da sve upoznamo i uživamo u festivalu. U okviru takmičarskog programa sutra će u Narodnom pozorištu Republike Srpske nastupiti pozorište Fakulteta humanističkih nauka iz Mostara i Tartu studentsko pozorište iz Estonije.